Pozdrav svima i dobrodošli u treću epizodu Femex Playbook serijala. Danas pričamo o jednom načinu na koji možete zaraditi do 25 američkih dolara jednostavnim depozitom i korištenjem ove platforme u suradnji sa kriptodnevnikom. Tako da ostanite do kraja i pogledajte o čemu se radi. Upravo se nalazimo i na web stranici Femexa gdje možemo vidjeti jedan novitet. Ono o čemu sam pričao na web stranici i na Twitteru, velika suradnja između Femexa i kriptodnevnika. Suradnja koja traje za početak 30 dana gdje možete osvojiti vrlo jednostavno, ali i korisno 25 američkih dolara. Zadatak je vrlo konkretan i jednostavan, sve što trebate učiniti je jednostavno obaviti prvu trgovinu, odnosno trade na Femex platformi i položiti minimalno 100 ili više američkih dolara. Na ovaj način ne samo da podržavate i moju suradnju sa Femexom, nego jednostavno i financijski ostvarujete si dodatan kapital od 25 američkih dolara. Ovdje su još detaljniji uvjeti koji opisuju točno što dobivate i na koji način. Srž svega je da jednostavno nakon završetka ove kampanje po obavljenim radnjama dobit ćete 25 dolara u protuvrijednosti na svoj Femex račun. Ovo je jedinstvena prilika da u suradnji sa kriptodnevnikom uspijete osigurati dodatna sredstva, a ponuda vrijedi za sve nove korisnike koji po prvi put koriste Femex. Idealna prilika je jednostavno da započnete svoje kripto putovanje uz podršku zaista pouzdane platforme i zajednice kriptodnevnika. Toliko o ovom kratkom, ali ajmo reći iznenađujućem i efikasnom videu, te se čujemo i vidimo drugi put s dodatnim novostima oko suradnje i potencijala Femex platforme. Ugodan dan!